U vremenima klimatskih promjena, izazova, digitalna poljoprivreda i razvoj biotehnologija kojima će se baviti naučnici u okviru Biosense instituta, obezbedit će održivost poljoprivredi i konkurentnost na tržištu, naglasila je premijerka Ana Brnabić i dodala da je to samo jedna od namena ovog instituta koji će biti jedan od zamajaca razvoja Srbije. To je i ono što pomaže da mladi ljudi ostaju u Srbiji. To je i ono što pomaže da se ljudi iz inostranstva, iz dijaspore vraćaju u Republiku Srbiju. I upravo instituti kao što je Biosense ili kao što je Institut za razvoj veštačke inteligencije nama pomažu u tome. Samo ova dva instituta su u posljednjih 3 godine vratili više od 50 najstručnijih ljudi iz dijaspore u Republiku Srbiju. U fokusu rada instituta je spoj digitalnog i biosveta, a Biosense je prepoznatljiv po radu na poljoprivredi budućnosti, kako bi se populaciji obezbedilo dovoljno hrane. Hvala na tome što ste nam pokazali da će od sada Biosense biti svetionik izvrsnosti i istraživanja i inovacija, kako u Srbiji, tako i u cijelom regionu Balkana, ali nadam se i u Evropi. Otvaranje nove zgrade Biosense instituta predstavlja zanimljivo novo poglavlje. Buduće saradnje između Evropske unije, vlade Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj. To je blistavi primjer snage zajedničkog doprinosa promjenama u oblasti tehnologije i inovacija. Kako je istaknuto, Institut Biosense posjeduje najsavremeniju opremu koja će omogućiti velike prodore u nauci i Srbiju dovesti na listu poželjnih zemalja rada najboljih svjetskih naučnika. Mi otvaramo novo poglavlje sa laboratorijama za vrhunski rad u domenu nano i mikroelektronike, fenotypinga, veliki data centar imamo dole koji će podržati veštačku inteligenciju, satelitsku sliku, bioinformatiku i sve ono što nam donosi budućnost. Da oko sebe podržimo i razvijemo dalje ekosistem koji će uključivati ne samo naučnike sa celog Balkana, već i preduzetnike, poljoprivrednike, industriju. Jedan ekosistem kroz koji ćemo svi zajedno, zajedničkim radom, a prvenstveno zasnovano naučnim rezultatima, uspeti da sačinimo ekonomski razvoj zemlje i konačno da društvo u kojima živimo budu prosperitetna. Sredstva za izgradnju nove zgrade Biosense instituta u iznosu od 30 miliona evra obezbedile su vlada Srbije i Evropska unija, a projekat su podržali i pokrajinska vlada kao i grad Novi Sad.